U jutrošnjem ruskom napadu dronovima na luku Izmail na Dunavu u Odeskoj oblasti oštećena je infrastruktura luke i jedna osoba je nastradala, a u napadu na Kijev nije bilo povređenih, saopštile su ukrajinske vlasti. Tokom gotovo tročasovnog napada na Izmail oštećeno je nekoliko poljoprivrednih i lučkih objekata i zabeleženo nekoliko požara, napisao je načelnik Odeske oblasti Oleh Kiper na Telegramu. Sa druge strane, ruska protivvazdušna odbrana uništila je ukrajinski dron iznad Brijanske oblasti, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Agencije izveštavaju da su ruske oružane snage u blizini sela Rabotino u Zaporoškoj oblasti odbile nekoliko napada ukrajinskih trupa. To je izjavio Vladimir Rogov, lider Zaporoškog pokreta, zajedno sa Rusijom. Prema njegovim rečima, nastavljaju se žestoke borbe za Rabotino. Ukrajinske trupe ne napreduju u selu, tvrdi Rogov. Neprijatelj se nalazi na severnoj periferiji sela i u trošnoj školskoj zgradi u centru, dok su ruski borci na jugozapadu. Pored toga, oni su zauzeli sve dominantne visoravni južno od Rabotina i uništavaju neprijatelja koji se nalazi u Niziji. Svi pokušaji ukrajinskih militanata da potpuno zauzmu selo su osujećeni, kaže Rogov i dodaje da je celo Rabotino pod ruskom vatrenom kontrolom. Svi pokušaji ukrajinskih militanata da upadnu u južni deo sela samo dovode do gubitaka ljudstva i opreme, rekao je Rogov. Prema navodima britanskog Timesa, proboj prve linije ruske odbrane kod Zaporožja nakon nekoliko nedelja čišćenja mina uzeo je ogroman danak u životima ukrajinskih vojnika. Jedan od pripadnika specijalne ukrajinske jedinice rekao je za britanski list da je ta jedinica izgubila 75% ljudstva. U oblasti Serebrijanske šume ruske trupe su izvele napad avijacijom i artiljerijom na položaje brigade specijalnih snaga Azov, kao i jurišne avione 67. brigade oruženih snaga Ukrajine, saopštio je portparol grupe Centar Aleksandar Savčuk, prenose Kurir i Sputnik.